Na ovoj sjednici konstatovano je da je zbog infrastrukturnih, financijskih i drugih obaveza većini klubova stopirano licenciranje za narednu sezonu dok se ne ispune svi navedeni uslovi. Zaključak komisije sa jučerašnjeg sastanka je da je u fudbalskom klubu Novi Pazar situacija daleko bolja nego u ostalim klubovima koji se takmiče u Superligi Srbije. Osim dugovanja prema bivšem fudbaleru Radanu Šunjevariću, fudbalski klub Novi Pazar nema drugih sporova za licenciranje. Podsećamo, prethodnu sezonu Novi Pazar zbog raznih sporova započeo je samo sa 11 igrača, dok je situacija ove sezone daleko bolja. Po riječima generalnog sekretara fudbalskog kluba Novi Pazar, Čepa Koraća, ova situacija će vrlo brzo biti riješena i taj jedini spor kada se završi stvorit će uslove za licenciranje. Korać je istakao da će većina igrača ostati, a da će se sa malim brojem igrača klub pojačati, čime će se dobiti na velikom kvalitetu.